I pozdrav svima, evo nas u novom videoklipu. Sad ćemo raditi neke naredbe za automatsko generisanje vektora i matrica. Naprimjer, za formiranje matrica specijalnih struktura u MATLABu postoje posebne naredbe. One su ones, zeros ili i. Evo naprimjer, hoćemo da imamo jednu matricu gdje imamo svugdje nule. I recimo ima 4 kolone i 5 vrsta. Znači, ako hoćemo svugdje da ima nule, znači ukucate ovako zeros i sad rekli smo 5 redova i 4 kolone i sad kliknete enter. I kao što možete vidjeti, ima sada ovdje 5 redova i 4 kolone i svugdje imate ovako 0. Znači zeros, ovo će vam dati svugdje 0 na ovom izlazu. E sad recimo b jednako ones, recimo 3 3. Sad, ova matrica bi trebala svugdje da vam da jedinice, vrijednost 1. I kao što možete vidjeti, imate sada svugdje vrijednost 1 u ovoj matrici. I ako želite, na primjer, da imate, evo ću izbrisati, ako želite da imate sada, samo malo, ako želite da imate neku jediničnu matricu sa 7 redova i 7 kolona, znači 7 puta 7, onda kucite ovako i 7 i sad gledajte šta će se da kad izađe. Imate ovako matricu 7 puta 7 gdje svugdje na glavnoj dijagonali imate jedinice. I to su eto ovako osnovne. One se veoma će, ove navedene naredbe, one vam se često primenjuju u radu. One omogućavaju lako generisanje osnovnih signala koji se koriste u analizi diskretnih sistema. Recimo, ako želimo neki pravougaoni impuls da generišemo, recimo, i stavit ću clear all. Recimo, ako želimo neki pravougaoni impuls, znači prav donja crta impuls, evo ovako, gdje na početku pravougaoni impuls jednako. Gdje? E sad otvorite uglasnu zagradu za vektor. Želite da imate na početku zeros, znači svugdje jedinice, od jedinice pa do desetke. Dalje, znači sad kad odvojimo, onda želimo da imamo svugdje jedinice, ovako 1 pa opet do 10. I sada želimo da opet imamo još nule. Isto ovako 1 do 10. I sad zatvorite uglasnu zagradu. Kliknite tačku zarez. Sad smo mi generisali jedan pravougaoni impuls. Vi ovo sada ne vidite, međutim, znači ovako smo generisali jedan pravougaoni impuls. Međutim, kako izgleda taj pravougaoni impuls, ja ću sada ukucati funkciju kako se prikazuje grafik, ali vi nemojte da sada radite ovaj plot što sam sad napisao ću objasniti u nekim mojim narednim videoklipovima. Sad, kad kliknem enter, izlađe grafik kako izgleda ovaj pravougaoni impuls. Sad, kao što možete vidjeti, od 0 do 10-ke, to jest od jedinice do 10-ke, pošto 0 sad ne računamo, nije ovo sad diskretni signal, da se razume, znači od 0, to jest od jedinice, pa do 10-ke, kao što možete vidjeti, ovo plava linija, ne znam koliko se vidi, samo da zoomiram malo. Evo, kao što možete vidite od jedinice pa do desetke. Od jedinice pa do desetke imate, i to je 17, 11, od jedinice do desetke imate vrednost 0. Onda od desetke pa do ove 11, broja 11 raste, i onda odavde do 21 imat će vrednosti jedinicu, pa opet se spusti. I onda, kao što možete vidjeti, narednih 10 koraka, ili 9, ima, to je 10, 10, izvinjavam se, ima vrednost 0. Tako smo generisali, kao što možete vidjeti, od jedinice do desetke ima vrednost 0. Onda, od 11 do 21. broja ima vrednost 1. I od 22 do 32 ima vrednost 0. Da vidimo. Ne, do 30, ne, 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 već ne znam ja.
Kako, ja još mogu bolje ovo da napravim, ja sad ću diskretnom signalu staviti ovo pravog ovdje impuls. Sad, nebitno, znači vi ovo nemajte kucati, nego ja to čisto da pokažem. Sad vam je izašao, evo ovako, kao što možete od jedinice do desetke imate vrednost nula. Znači ovo je sad diskretizovano, što znači da imate samo u ovim određenim trenucima, ovim prirodnim brojima vrednosti. Onda imate od 11 do 20, imate imate vrednost 1 i onda opet imate od 21 do 30 vrednost 0. I ovo vam je taj pravougaoni impuls. Znači, eto, primjer radi zašto sa koristimo ove nule, jedinice i opet nule. Izbrišite. E sad, na primjer, ako hoćemo da imamo povorku od 5 pravougaonih impulsa, sa amplitudom 2, to sad ovako radi. Recimo, stavimo sada impuls jednako 2 puta otvorena zagrada, once, e sad, od 1 do 5, onda odvojeno, zeros, od 1, zeros, 1 do 10, i sad zatvorite zagradu i tačku zare stavite, da ne bi ispisalo ovo. Mada ne bi ništa ne ispisalo, ja mislim. E sad, stavite ovako povorka, jednako. I sad, 5 puta ponovite impuls. Impuls, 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 impuls. Zatvoreno, tačka zarez, tačka zarez. I sad stavit ću ovako diskretan signal da vidite kako izgleda povorka. Sad imam 5 pravougaonih impulsa. Sad, evo ga, kao što možete vidjeti, od jedinice do šestice ima vrednost jedinice, znači 1, 2, 3, 4, 5. Onda, jedno, ne znam nije koliko, ali generalno sad možete da vidite da zapravo 5 pravougaonih impulsa imam. Jer sam to uradio u ovoj tu naredbi. Znači, prvo sam, ali da, s amplitudom 2. Zašto? Zato što su ovdje jedinice, a dva puta kada pomnožiš 0 sa jedinicom dobijaš 2, a kada pomnožiš 2 sa 0 dobijaš 0. I evo ga, kao tako, znači ima amplitudu 2. Znači, sad sam generisao 5 pravougaonih impulsa sa amplitudom 2. Dobro. CLC, clear all. E sad, sa primjer, ako želimo automatsko generisanje nekog vektora, onda se veoma često koristi operator dvotačka. Evo, na primjer, ako ukucam x jednako od 3 do 8, šta će se desiti? Ispisat će mi vektor 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kao što možete vidjeti. Na sad imam vektor 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači, ako ne stavite ništa između 3 i 8, onda će on prebacivati za jednu vrednost. Međutim, ako stavim sad, na primjer, x jednako 3, pa sad dvotačka 0.5, pa dvotačka 8, sad će ga on preskakati za 0.5, kao što možete vidjeti. Evo, ima tu, znači, 3, pa 3.5, 4, 4.5, 5, 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5, i 8. Znači, on, znači, ako nema, znači, prvo imate minimalnu vrednost, pa ako imate između, a ovo tu, na primjer, osmica je maksimalna vrednost. Ako nemate ništa između minimalne i maksimalne vrednosti, onda će korak preskakanja biti 1. Ali ako definišete, kao što sam definisao ovdje, 0.5, možete definisati i manje i veće. Evo kako izgleda kada definišete, na primjer, x od 1, pa recimo dvotačka 2, pa dvotačka 11. E sad, kao što možete vidjeti, on ga preskače za dve vrednosti. Znači, ako nemate ništa između maksimalne i minimalne vrednosti, preskače za 1, a ako imate nešto između maksimalne i minimalne vrednosti, između jedinice, u ovom slučaju jedinice 11, onda on preskače za tu datu vrednost. E sad, a šta, e da, a na primjer, ako stavim ovako x, ali da stavim da je minus 2, e sad će on ići od veće ka manje, znači, ne.
Ne, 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 samo moment. Opšta obavljena vx minus max, ote. Da, znači ja se sad izvinjavam. Ako sad stavim, na primjer, da x jednako 11, pa sad želite da idete od većeg ka manjem, onda morate između da stavite minus. Na primjer, x jednako dvotačka, pa sa minus 1, pa sa 1. I kao što možete vidjeti, ako stavite, ako vam je ovaj s leve strane veći od ovog manjeg, onda morate staviti minus ovde. Tako da, eto, to bi bilo ukratko o tome. Mislim da sam prešao sad sve, da, vidim po, mislim, ovoj svoj zbirci da jesam, tako da, to bi bilo to i vidimo se u sledećem klipu. Hvala što ste gledali.